Poštovane kolegice i kolege, pred nama je dakle izmjena Zakona o plaćama u lokalnoj samoupravi i izmjenama ovog zakona predlažu se urediti naknade za rad lokalnih dužnosnika i njihovih zamjenika koji dužnost obnašaju bez zasnivanja radnog odnosa i dalje predlaže se na drugačiji način propisati najviši iznos mase sredstava plaće zaposlenih u jedinicama lokalne i područne samouprave i druga proračunska ograničenja plaća. Ono što ovaj zakon ne nudi, ne nudi način nagrađivanja najboljih zaposlenika, niti alate za sankcioniranje onih koji svoj posao ne rade kako treba, odnosno ne nudi odgovor na pitanje kako privući najbolje ljude na poslove u lokalnoj samoupravi, jer trenutno, evo kako smo čuli i u replikama do sada, najbolji ljudi, najbolji inženjeri, čak ekonomisti i pravnici mogu naći daleko bolje plaćene poslove na tržištu rada u privatnom sektoru. Vlada i državni tajnik, saborski zastupnici ili vladajuće većine, kako smo čuli, ovaj zakon nazivaju reformom lokalne samouprave. Budimo sasvim jasni, ovo nikakva reforma nije. A što bi bila reforma lokalne i regionalne samouprave? Postojeći regionalni ustroj nije rezultat povijesnih, demografskih, geografskih ili ekonomskih čimbenika, već političke instrumentalizacije. U Republici Hrvatskoj ustrojeno je, dakle, ukupno, čuli smo evo već nekoliko puta, 556 jedinica lokalne samouprave i 20 jedinica područne ili regionalne samouprave uz grad Zagreb. Jedinice su nejednake u pogledu mogućnosti obavljanja javnih poslova, većina njih nema dostatne ni ljudske ni financijske kapacitete za pružanje kvalitetnih usluga svojim građanima. Nemaju čak evo ni administrativne kapacitete za povlačenje sredstava iz EU fondova. Danas su ta sredstva jako značajna. Vlada je evo i samim uvođenjem, kao što sam rekla, novčane nagrade za ujedinjavanje, funkcionalno ujedinjavanje lokalnih jedinica priznala na neki način da mnoge od njih zaista evo nemaju ljudskog ni financijskog kapaciteta, a ako jedinice lokalne samouprave nemaju smisla, ne mogu funkcionirati, nemaju ljudskih kapaciteta, nemaju dovoljno prihoda, ekonomske snage da samostalno opstaju, dakle koji je razlog da uopće postoje? Dakle, nema drugog razloga da osiguravanje mreže kojom se uvezuje i zaposlenike i njihove obitelji kao ovisne o vlasti, tako se opstaje na vlasti desetljećima. U županijama, gradovima i općinama u Hrvatskoj ima 1322 župana, njihovih zamjenika, gradonačelnika, njihovih zamjenika, općinskih načelnika i njihovih zamjenika. Ako njima pridružimo predstavnike u gradskim i općinskim vijećima, penjemo se na preko 11.000 političara koji su zaposleni ili imaju prihode od političkog mandata. Pri tome bi trebalo još uzeti obzir i zaposlene u lokalnoj administraciji, lokalne službenike, tajnice, vozači itd., kojih je nekoliko desetaka tisuća i bitno opterećuju lokalne proračune. Kad im se pribroji sve ono što je evo i kolega malo prije naveo, turističke zajednice i ine agencije, zaista dolazimo do zastrašujućeg podatka da svaki deseti radno sposoban građanin Hrvatske radi u lokalnoj područnoj samoupravi. Državni tajnik je u svom odgovoru na replike, dakle, malo prije otkrio zašto vlada ne ide u reformu teritorijalnog ustroja, eto zato jer se to ne bi svidjelo, evo da upotrebim taj izraz, ne bi se svidjelo nekim načelnicima tih općina, pa nekad je, poštovani državni tajniče, zaista radi dugoročne dobrobiti potrebno donositi i provoditi odluke koje nisu popularne, neće se svidjeti mnogim ljudima, ali na kraju će dovesti do efikasnije i bolje usluge građanima. Dakle, stranka Centar se zalaže za značajno reduciranje broja lokalnih jedinica po uzoru na zemlje gdje se zapaža snažna veza između kompetitivnosti zemalja i provedbe konsolidacijskih reformi lokalne samouprave s ciljem da efikasno pružaju javne usluge građanima te osiguravaju razvojnu funkciju. Kriteriji za zadržavanje statusa jedinica lokalne i regionalne samouprave trebaju, između ostalog, biti i proračunski kapaciteti, zadovoljavanje kriterija minimalnog vlastitog prihoda i minimalan broj stanovnika. Evo, citirat ću nešto iz rada profesora Koprića još iz 2015. godine.
Dakle, citiram, upravo je kapacitet temeljna bolest hrvatske lokalne samouprave. Ne toliko onaj fiskalno-financijski, nego temeljni ekonomski kapacitet. Taj je kod velike većine manjih i srednje velikih jedinica na iznimno niskoj razini, jer imaju slabu gospodarsku aktivnost oslonjenu na tradicijskoj djelatnosti, što ih onemogućava da čak i uz neke značajne promjene poreznih propisa namiču dovoljne vlastite prihode. Jedinice lokalne samouprave, dakle, stranka Centar se zalaže za to da jedinice lokalne samouprave koje neće moći zadovoljiti navedene kriterije, grupirat će se oko gravitacijskih urbanih centara. Iznimke mogu biti infrastrukturno prometno izolirane otočne ili općine u brdsko-planinskim područjima. Prijedlog novog teritorijalnog ustroja podrazumijevao bi grupiranje u 5 do 7 regija i 100-tinjak urbanih centara. I ovakav teritorijalni ustroj omogućio bi formiranje većih financijski i organizacijski snažnijih jedinica osposobljenih za obavljanje većeg opsega javnih poslova. Prema predviđanjima, na takav način broj karijernih lokalnih političara ovakvom reformom smanjio bi se za oko 3 puta. Reforma bi uključila i promjenu sustava financiranja i fiskalnu decentralizaciju koja podrazumijeva i prijenos ovlasti i odgovornosti za pružanje javnih usluga sa središnje na niže razine vlasti, odnosno prijenos ovlasti prikupljanja određenih poreza i određivanja namjene prikupljenih sredstava prema jasno utvrđenim kriterijima. Još jedna napomena, to je kad govorimo o korupciji. Korupcija se u Hrvatskoj institucionalizirala u visokom stupnju na lokalnoj razini vlasti. Zbog povezanosti lokalnih poduzetnika, političkog establishmenta, političari na lokalnoj vlasti u Hrvatskoj mogu pobjeđivati na izborima bez smanjenja opsega svog koruptivnog djelovanja. Imam vam čak i jedan znanstveni rad koji dokazuje da za ostati na vlasti morate imati određenu dozu korupcije. Kako bi se ovakva praksa spriječila, potrebno je provesti skup izbornih, upravnih i institucionalnih reformi koji bi se tržišnim rješenjima pokušao riješiti problem korupcije u lokalnoj upravi. Jedan primjer je uvođenje institucionalnog ograničenja vlasti na 2 mandata, dakle 8 godina, što je česta praksa velikog broja zapadnih zemalja na lokalnoj i središnjoj vlasti, takozvani princip demokratske higijene. 2 mandata političara su često dovoljna da stvori sustav ovisnosti za zloupotrebi javna sredstva, a na ovaj način bi se stalo na kraj lokalnim šerifima, u navodnike koji svoje pobjedničke koalicije grade na kupovanju izborne podrške. Dakle, prednosti teritorijalnog preustroja i decentralizacije, smanjili bi se troškovi plaća, materijalni i ostali troškovi, jer bi se broj karijernih lokalnih političara smanjio za oko 3 puta, što je nužno, ali nije dovoljno. Navedena sredstva moći će se koristiti za razvojne projekte koja neće sama po sebi biti dovoljna bez osnaživanja ukupnog ekonomskog i ljudskog kapaciteta. Regije trebaju preuzeti značajan broj razvojnih funkcija, što nije moguće u jednom saborskom mandatu, već postepeno u duljem vremenskom periodu. Povećavanje veličine jedinica lokalne samouprave povećat će se njen administrativni kapacitet za obavljanje administrativnih poslova, pripremu projekata, apliciranje, korištenje EU fondova, što će postepeno povećavati ukupni ekonomski kapacitet regije. Decentralizacija uključuje fiskalnu decentralizaciju koja podrazumijeva prikupljanje određenih poreza koji su do sad bili u nadležnosti države, te potpuno preuzimanje takozvanih decentraliziranih funkcija od strane jedinica lokalne samouprave koje će biti odgovorne za financiranje određenih javnih funkcija. Međutim, ponovno treba istaknuti, ključna odrednica razvoja regija leži u povećanju njihovog izvornog, ekonomskog i ljudskog kapaciteta. Dakle, to bi bila reforma koju bi mogli nazvati reforma teritorijalnog ustroja, odnosno reforma lokalne i regionalne samouprave. Evo, zahvaljujem.